Firma Lipovac Metal d.o.o. Sisak je dobrovoljni član Hrvatske obrtničke komore još od 2016. godine. Razlog našeg dobrovoljnog članstva su naši prijatelji, lokalni obrtnici koji su svojim zalaganjem i angažmanom za dobrobit obrtništva i poduzetništva u Sisku napravili puno toga, tako i nas privukli u dobrovoljno članstvo. Kao dobrovoljni član Hrvatske obrtničke komore koristimo pogodnost HOK Obrtnik Plus projekta. Konkretno imamo povoljnije uvjete poslovanja sa HEP opskrbom koja nam na godišnjoj razini čini uštedu od otprilike 5.000 kuna. Također koristimo i pogodnosti povoljnijeg goriva na INA i Crodux benzinskim postajama. Preporuka svim obrtnicima, starim i novim. Čitajte stranice Hrvatske obrtničke komore, saznajte šta je novoga, nemojte čekati da zovu vas. Iskoristite pogodnosti HOK Obrtnik Plus projekta. Pa ja kao obrtnik koristim pogodnosti HOK Obrtnika Plus i to već 2,5 do 3 godine. Najviše koristimo i na karticu jer tamo ostvarujemo najveće pogodnosti prilikom točenja naftnih derivata. Kad prijeđem iznos od 1000 litara, povećava mi se popust na 50 lipa. To je na bazi godine. U ljepša vremena je bilo i čak nekih 7-8 tisuća kuna, sad je to spalo na nekih 2 do 3 tisuće kuna. Korona je razlog svemu. Koristim usput i Croduxovu karticu, najviše za kupovinu plina gdje ostvarujemo 10 kuna popusta po boci. Ja bih preporučio mnogim obrtnicima da te pogodnosti HOK Obrtnik Plus da pristupe tome, jer ne vidim razloga zašto ne uzeti te pogodnosti ako se već nude uz nikakvu naknadu, to jest uz ispunjavanje 2-3 papira ili online danas što se da sve riješiti. Preporučio bi mnogima prijateljima i poznanicima, a i svim ostalima koji imaju d.o.o. da isto postanu dobrovoljni član Hrvatske obrtničke komore kako bi isto mogli koristiti pogodnosti Obrtnika Plus, jer uz neku godišnju članarinu mogu daleko više ušparati, pogotovo sa strujom i naftom, kao što i ja radim. Korisnik sam programa projekta Obrtnik Plus 6 godina i u njemu ostvarujem mnoge benefite. Najznačajniji su u potrošku električne energije, u potrošku goriva, u nabavi rezervnih dijelova za automobile, građevinskog materijala i tu ostvarujem na nivou godine uštedu od između 10 i 15 tisuća kuna. Moj obrt se sastoji od kafića srednje veličine i malog kvartovskog dućana. Taj benefit koji ostvarujem mi recimo pruža zbilja veliku uštedu koja na godišnjem planu meni kupuje novi auto. Dakle, ja u periodu od 5 godina imam uštedu kredita za novo dostavno vozilo. Komorski doprinos koji plaćam Hrvatskoj obrtničkoj komori za mene uistinu nije nikakav namet, već je čista zarada s obzirom na sve ono što mi pruža. Dakle, ja iz projekta Obrtnik Plus stječem vrlo mnogo benefita koji se vrlo pozitivno odražava na moju financijsku situaciju i na poslovanje moga obrta.